neka je srećna slava i srećan praznik gradu Pirotu, carskom i lepom narodu Božijem, narodu presvete Bogorodice. Gospodine gradonačelniče, dragi oci, draga braće i sestre, posle svete službe gde smo slušali reč Božije i slavili ime Božije i gde smo se pričestili samim telom i krvlju Gospoda našeg Isusa Hrista, obavili smo litiju koja liči na onu koja je išla od Siona do Gecimanskoga vrta. Tamo u Gecimaniji, kod potoka Kedrona, tamo gde su hodili proroci, Boži ljudi, tamo gde je sam Hristos kročio svojom nogom, tamo gde se on molio, tamo gde je sabirao svoje apostole, tamo gde, kako kaže Sveto pismo, zaspaše neki i umoriše se, a on je svu noć bio i molio se. Posle njegovog stradanja, njegovog vaskrsenja i vaznesenja, sećali su se njegovih stopa i njima išla Majka Božija, hodila, utvrđivala apostole i širila evanđelje o svome raspetom i vaskrsnom Gospodu. Poslao Boži upravi ovoga grada žiteljima da se utiša mir, odnosno nemir, i da se dobije mir. Najvažnija je pobuna i revolucija protiv sebe grešnoga, a ne protiv poretka i harmonije koji je Bog dao u ovome svetu. Pametni ljudi vode računa i ponavljam, gledaju u prošlost, u stare i u pretke, a time mnogo više vide u budućnost i mnogo bolje sagledavaju sadašnjost ako znaju svoju tradiciju, svoju veru, i ako žive živim životom, onom verom i onim poverenjem koje je živjela Majka Božija.